Posle uspešno završenog sprovođenja javnog konkursa za izbor privrednih subjekata u maju, Gradska uprava je raspisala novi javni konkurs namenjen građanima za sprovođenje mera energetske efikasnosti. Gradski energetski menadžer Bojan Ivković je izjavio da je aktuelnim konkursom za građane predviđeno 7 mera za poboljšanje energetske efikasnosti kuća i stambenih zgrada. Mera zamene stolarije, mera izolacije fasade, mera izolacija krova, nabavka toplotnih izvora, nabavka opreme za grejanje, nabavka toplotnih pumpi, nabavka solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode. Zbog specifičnosti određenih mera imamo neke uslove da određene mere moraju da se sprovode, to je da se apliciraju zajedno sa drugim merama. To je ta mera nabavka opreme za grejanje koja podrazumeva grejna tela, radijatore, cevi, znači da bi se apliciralo za tu meru mora da se aplicira i za prethodnu meru, znači za nabavku izvora toplote, u našem slučaju to su kotlovi na biomasu. Konkurs je otvoren 21 dan, a posljednji dan je 8. jul. Prijave zainteresovani građani mogu da podnesu u pisarnici gradske uprave ili da pošalju poštom. Za ovih 7 mera ukupno je izdvojeno 24 miliona, 12 miliona od strane ministarstva, 12 miliona od strane gradske uprave. Opet ono kažem, minimalno učešće naših građana je 50%, to je red veličine oko 50 miliona dinara ove investicije. Više puta ponovljena informacija da postoji sledeći konkurs, konkurs čiji će predmet biti sufinansiranje samo solarnih panela za proizvodnju električne energije u statusu kupac-prodavac. Znači, bitno je istaći taj status kupac-prodavac, znači da ti solarni paneli budu povezani na sistem ODS-a i da taj višak energije koje proizvode u trenucima kada nema potrebu domaćinstvu da se plasira u sam sistem, jer je to ta strateška potreba naše države u ovom trenutku, u trenutku energetske krize, da svaka energija koja se proizvede bilo gde i na bilo koji način se ubacuje u sistem. Ivković je naglasio da je grad Pirot dobio i sredstva od Ministarstva zaštite životne sredine za nabavku kotlova na pelet bez ugradnje.